Dobrodošli, vi gledate vremensku prognozu za srijedu 10. mart. Na zapadu i sjeveru Evrope pretežno sunčano. U široj oblasti Alpa i u jugoistočnim predijelima kontinenta oblačno sa snijegom. Na Balkanu ponegdje ledena kiša, a u Italiji duž Jadrana i u Grčkoj kiša sa grmljavinom. Maksimalne temperature u većim evropskim gradovima kreteće se od minus 3 stepena u Moskvi do 15 stepeni Celzijusa u Lisabonu. U našoj zemlji vjetrovito i oblačno sa susnježicom i snijegom, a moguća je i ledena kiša. Na jugu Hercegovine jaka kiša, na sjeverozapadu hladnije nego na istoku. Vjetar umjeren do pojačan, sjeveroistočni i istočni, a na jugu jugoistočni. Minimalne temperature kretaće se u intervalu od minus 4 do 0, a maksimalne dnevne od minus 2 do 3 i na jugu zemlje 10 stepeni. U četvrtak djelimično oblačno uz povremenu kišu, a naravno tu je i snijeg i susnježica u unutrašnjosti zemlje. I na kraju pogledajte očekivane temperature za pojedine gradove naše zemlje. Bila je to vremenska prognoza za srijedu 10. mart. Ostanite i dalje uz Pink BH. Oh, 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 oh.